Assalamu alaikum i dobro veče. Gledate ICE Vijesti. 10 miliona eura za obnovu kantonalne bolnice Zenica. Predstavljen program manifestacije Kakanjski dani. Kakanjski rudnik na listi najvećih poreznih dužnika. U Prijedoru ukopane 23 žrtve rata. Postignut je dogovor da se obnovi kantonalna bolnica Zenica, odnosno dogradi jedan dio te provede projekat energetske efikasnosti. Radovi su vrijedni 10 miliona eura, a počet će nakon što Evropska banka za obnovu i razvoj odobri kreditna sredstva. Predstavnike Evropske banke za obnovu i razvoj u vladi Zeničko-dobojskog kantona ugostili su premijer Miralem Galjašević, direktor kantonalne bolnice Zenica Rasim Skomorac te predstavnici nadležnih ministarstava, a razgovarano je o energetskoj efikasnosti, utopljavanju i dogradnji kantonalne bolnice Zenica. Premijer Galjašević je kazao da će potpisivanje ugovora biti realizirano u nekoliko koraka do kraja godine te da će radovi početi već početkom naredne godine. Stanje u kantonalnoj bolnici Zenica već dugo vremena nije na zavidnom nivou, s obzirom na to da od njene gradnje nije urađena ni jedna veća rekonstrukcija ili obnova. Lina O'Grady, konsultantica iz oblasti infrastrukture i zaštite okoliša Evropske banke za obnovu i razvoj, izjavila je kako je održan dobar sastanak sa premijerom Galjaševićem, te da će obavezno podržati projekat investiranja u kantonalnu bolnicu Zenica. Radi se o projektu rekonstrukcije objekata bolnice i zamjeni energenata. Ovaj projekat ima jake okolinske aspekte i tu je vrsta projekta kakav ova banka podržava i želi finansirati. Stvoren je tim koji će raditi na projektu s ciljem da se kreditna dokumentacija s kantonom i Bosnom i Hercegovinom potpiše do kraja ove godine, istakla je O'Grady. Nakon brojnih sastanaka i pokušaja obnove kantonalne bolnice Zenica, direktor ove ustanove je istakao kako je ovo značajan korak. Dodao je kako će to biti jedan od najvećih projekata od osnivanja ustanove, a bolnica će učiniti sve da se projekat što prije aktivira. Prioriteti su rješavanje kritične tačke, podrumski smještaj koji je nepristupačan, kapacitet intenzivne njege i rasutost operativnih sala. Uz malu investiciju i izgradnju termobloka bit će riješeni naši problemi. Ovaj projekat omogućava prostorne preduslove da narednih godina rješavamo službu po službu i vremenom stvorimo modernu bolnicu, izjavio je Skomorac. Vrijednost projekta i potražnja kreditnih sredstava od Evropske banke za obnovu i razvoj iznose blizu 10 miliona eura s rokom otplate od 15 godina. Narednih mjeseci poduzimat će se i druge aktivnosti u rješavanju papirologije kako bi se što prije pristupilo realizaciji projekta. U zgradi općine Kakanj održana je konferencija za medije povodom predstavljanja kompletnog programa kulturno-sportske manifestacije Kakanjski dani 2017. Novinarima su se obratili načelnik općine Nermin Mandra i direktor javne ustanove Kulturno-sportski centar Aldin Šljivo. Ovogodišnji Kakanjski dani počinju 31. jula i traju do 5. augusta. Organizacioni odbor koji broji 22 člana uradio je svoj dio posla te se može očekivati da će i ove godine Kakanjski dani biti uspješni. Učešće u brojnim sadržajima uzele su i mnoge nevladine organizacije, a oko 1000 osoba pobrinuće se da budu na usluzi građanima. Primijetili ste da smo i ove godine zadržali brand, da smo zadržali isti sistem objave. Ponovo imamo dakle ovaj logo Kakanjskih dana koji će iz godine u godinu postajati sve veći brend. Ponovo imamo dakle afiše u kojima je jasno predstavljen kompletan program sa tačnim datumom, vremenom održavanja, ali i mjestom održavanja samog sadržaja. Program ovogodišnje manifestacije broji 40 sadržaja za sve uzraste. Kulturni sadržaj, predstave sa poznatim glumcima, izložbe, promocije knjiga, književne večeri, ostali kulturni sadržaji, događaji iz domena sporta, zabave za djecu i odrasle, dani poljoprivrede i ekologije i neizostavni koncerti kakanjaca koji su uspjeli na polju muzike i poznata imena mladih talentovanih estradnih umjetnika. Kada se vidi sav taj program, razumljiva je i cifra od 50.000 konvertibilnih maraka koliko će koštati svi ovi sadržaji.
Također, ono što se neće odvijati u centralnom dijelu, a što smo ove godine uvrstili, jeste javni miting vodenih sportova, to je takmičenje u disciplinama plivanja na bazenima Sopot i također bit će organizovan planinarski pohod za sve zainteresovane na relaciji Zgošća, planinarski dom Bočica, Skenderović, Vidikovac i Zgošća. Već drugu godinu općina je povjerila organizaciju Kakanskih dana javnoj ustanovi Kulturni sportski centar i rezultati su vidljivi iz godine u godinu. Nekoliko se koncepata realizacije promijenilo do sada, uključujući i odustajanje od vašarskog koncepta Kakanskih dana. U općini su mišljenja da to trebaju biti dani kulture i sporta kao i zabave. I to evo funkcioniše. Ja sam rekao još jednom, ponosan na ove dosadašnje, ponosan kad vidim da su ulice pune, kad vidim da ima sadržaja za sve uzraste, za sve interese, od dječjih programa do programa za kulturnih izložbi, predstava, zaista za svakoga ima i mislim da smo već sa svojim sadržajima koji se nude, uključujući ovu godinu o čemu će direktor svakako više govoriti, prevazišli kakanske okvire i mislim da se trebamo fokusirati na publiku iz okruženja sa cijelog Zeničko-dobojskog kantona i šire i naći modalitet kako ih pozvati da uživaju, da podijele s nama ovu radost i uživaju u programima koji su pripremljeni kako zabavnim, koncertnim, tako i ovim kulturno-sportskim koji svakako će plijeniti pažnju velikog broja ljudi. Ove godine su se uvažile i određene sugestije građana kada je u pitanju programa. Organizatori pozivaju to isto građanstvo na saradnju u danima kada se budu odvijali brojni sadržaji. Uže gradsko područje pozornica je Kakanskih dana. U tom prostoru poseban fokus građana i učesnika u programima bit će na tri osnovne lokacije. Centralna bina bit će postavljena ispred trgovačke radnje Obala i na njoj će posebnu pažnju privlačiti večernji programi, uglavnom koncertnog sadržaja. Prostor ispred centralne pozornice bit će korišten za dječje programe i dio sportskih sadržaja. Druga bitna lokacija je Park prijateljstva sa sportskim terenima. Treća je Park doma kulture koji će biti domaćin glumcima, pjesnicima, slikarima, predstavama. Prilika da se Kakanjci odmore uz ono što njima odgovara, ali i brojni gosti koji će doći iz drugih gradova. Zaključak presa je da su ovi Kakanski dani postali jedinstveni, originalni i svakako za sve generacije. Federalna porezna uprava je objavila novu listu poreznih dužnika, čiji dug po osnovu poreza, doprinosa, taksi i drugih naknada premašuje 50.000 maraka. Na listi se nalazi 2.647 privrednih subjekata, čiji ukupan dug iznosi 2,27 milijardi maraka. Zanimljivo je da su i dalje na vrhu liste javna preduzeća koja su u vlasništvu kantona i entiteta. Najviše duguju Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine 205 miliona, zatim Gras 129, Rudnik Kreka 124, Rudnik Zenica 111 i Rudnik Kakanj 77 miliona maraka. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na sjednici koja je danas održana u Sarajevu donijela dvije odluke o raspodjeli 725.000 maraka Federalnom ministarstvu obrazovanja i nauke i 2.418.000 Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike uplaćenih u budžet u 2016. godini po osnovu naknada za priređivanje igara na sreću. Na sjednici je podržana i inicijativa za donošenje zakona o gradu Gračanica i zakona o uspostavi grada Visoko, koje su podnijela općinska vijeća Gračanica i Visoko. Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine su raspisale međunarodni poziv za izražavanje interesa za izgradnju autoceste na koridoru 5C dionica Poprikuše Zenica Sjever pod dionica Vranduk Ponirak, te poziv za iskaz interesa za usluge nadzora nad ovom poddionicom. Na poddionici Vranduk-Ponirak bit će izgrađena dva mosta, tri vijadukta i jedan tunel. Ukupna dužina dionice je 5,3 km.
Kolektivna dženaza i ispraćaj posmrtnih ostataka Prijedorčana stradalih u proteklom ratu i identifikovanih tokom ove godine obavljena je na stadionu Poljana u prijedorskom naselju Raškovac. Danas su ukopane 23 žrtve. Posmrtni ostaci su ukopani na mjesnim mezarijima u Biščanima, Kamičanima, na Skeli, u Rakovčanima, Zecovima i Čarakovu. Jasmina Rašidović danas je sahranila Amidžu Edina Dedića, koji je imao 23 godine kada je nestao. Zadnji put sam ga vidjela, došao je kod naše kuće i tražio je komad pogače. I tad je zadnji put kad sam ga ja vidjela, više nisam. I mi smo onda čuli da je on bio negdje, ja mislim, na šumi Kurevo, da je ranjen i da je tu ostao i od tada mu se gubi svaki trag. Više ništa nismo ni čuli, ne znam. Jasmininu bol dijeli i Mehmed Vukelić iz Husimovaca kod Sanskog mosta koji je ukopao rođaka. Ovdje sam došao na dženazu od svog rođaka, znači od tetke, sina, kojeg su srbočetničke snage ubile, brutalno, znači ubile. Došli su kući, odveli su i negdje su, znači, izvršili ubistvo. Tako da sam ovdje danas i da podam, znači, počast i zadnji ispraćaj ovim svim šahidima ovdje koji se nalaze. Aziz Hasanović, muftija za Hrvatsku i izaslanik Reisu Uleme Huseina Efendije Kavazovića, rekao je danas da mu je čast što je prisutan u Prijedoru, te da je ovo druga velika dženaza nakon Srebrenice. Poslati poruku svima nama, prvo nama Bošnjacima koji danas ispraćamo našu braću, zatim poruku našim susjedima i komšijama, ali i međunarodnoj zajednici koja na neki način je sudjelovala u svemu ovom od početka i još sudjeluje u javnom političkom prostoru Bosne i Hercegovine i da bi morala se malo jače uključiti. Husein Efendija Velić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Prijedor, istakao je da je ovo 20. kolektivna dženaza. Zato oni zaslužuju da se na najdostojanstveni islamski način isprte na bolji svijet. Nadamo se da će naći konačni smiraj, da će porodicama Allah dželešanu podariti sabur, strpljenje, jer zaista je Allah dželešanu sa strpljivima. Kolektivnoj dženazi u Prijedoru je prisustovao veliki broj građana, članova porodica ubijenih, te brojnih zvanica iz privrednog i političkog života grada Prijedora. U uredu načelnika općine Kakanj Nermina Mandre upriličen je prijem za predstavnike udruženja boraca Crni Labudovi. Na prijemu se razgovaralo o aktivnostima udruženja u proteklom periodu, a posebno je istaknuta izgradnja centralnog spomen obilježja poginulim borcima jedinice Crni Labudovi u Neđarićima. Projekat je trenutno u trećoj fazi izgradnje i uskoro se očekuje svečano otvorenje. Također planirana je i izgradnja spomen česme za sve šehide i poginule borce sa područja Brežana. Izjavio je to predsjednik udruženja Crnih Labudova Avdo Subašić. Američki predsjednik Donald Trump donio je odluku da obustavi višegodišnji tajni program na oružavanje i obuke umjerenih sirijskih pobunjenika koji se bore protiv snaga predsjednika Sirije Bašara el-Asada. Rusija je dugo tražila od Sjedinjenih Američkih Država da okončaju taj program Centralne obavještajne agencije. Odluku o postepenom obustavljanju programa prenio je list Washington Post. Taj list naveo je, pozivajući se na izjave američkih zvaničnika, da obustavljanje operacija pokazuje Trumpovo nastojanje da nađe načine da sarađuje sa Rusijom. Iranski predsjednik Hasan Rouhani izjavio je da nove američke ekonomske sankcije nametnute njegovoj zemlji protivriječi iranskom nuklearnom sporazumu sa svjetskim silama i najavio je da će se Teheran oduprijeti njima. Trumpova administracija uvela je nove sankcije Iranu u utorak zbog njegovog programa balističkih projektila i saopćila je da maligne aktivnosti Teherana na Bliskom istoku poništavaju svaki pozitivan doprinos koji proizilazi iz nuklearnog sporazuma s Iranom, postignutim u 2015. godini. Iranski parlament pristao je u utorak da raspravlja o mjerama među kojima je povećano finansiranje raketnog programa koje predstavljaju odmazdu za nove američke sankcije, javili su državni mediji.
Požar u Kaliforniji, zbog koga je evakuirano na hiljade ljudi, danas se proširio i prijeti nacionalnom parku Yosemite. Više od 2000 vatrogasaca bori se protiv šumskih požara širom zapadnog dijela SAD-a. Pod kontrolom je samo 7% velikog šumskog požara koji se približava gradu Mariposi i manjim mjestima u podnožju planina. Požar se proširio na 20.000 hektara, što je čak 10.000 više od prethodnog dana. Uništeno je oko 29 objekata, a ugroženo više od 1500, javljaju lokalni mediji. Toliko u večerašnjim vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenja.